U Novopazarskoj opštoj bolnici i regionalnom COVID centru u posljednja 24 sata preminuo je jedan pacijent iz Sjenice od posljedica izazvanih koronavirusom. Tokom prethodnog dana hospitalizovane su 24 osobe, 13 iz Novog Pazara i po 4 iz Sjenice i Tutina i 3 iz Raške, pa se sada u opštoj bolnici i specijalnoj bolnici Novopazarska banja na liječenju nalazi 181 pacijent. Na respiratorima je 12 pacijenata, dok je 6 na kiseoničkoj potpori. Kući je otpušteno 18 pacijenata. U COVID ambulanti Doma zdravlja pregledano je 247 osoba, od kojih se njih 106 prvi put javilo ljekarima. Urađeno je 86 brzih antigenskih testova iz brisa nosa, od čega je 8 bilo pozitivno.